Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić obišao je radove na deonici autoputa Miloš Veliki od Preljine do Požege. On je posle razgovora sa predstavnicima kineske kompanije najavio da će autoput od Preljine do Požege biti završen najkasnije u januaru ili eventualno februaru sljedeće godine, istakavši da taj autoput otvara kapije zapadne Srbije. Predsjednik je dodao da će Srbija biti premrežena autoputevima i da će konačno investitori moći da dolaze i u manje razvijene krajeve naše zemlje. On je istakao da je velika vest za danas i to da će već u maju, odnosno za mjesec ili mjesec i po dana, biti pokušano potpisivanje ugovora za autoput do granice sa Crnom Gorom, što je dodatnih 107 km, posebno naglasivši da će to biti na veliku radost za građane Arilja, Ivanjice, celog Peštera i svih okolnih mjesta, ali i za građane Crne Gore. Prema njegovim rečima to znači da će za samo 2 sata i 15 minuta moći da se stigne od Beograda do crnogorske granice. Predsjednik Vučić je rekao da je u toku i tenderska procedura za izgradnju autoputa Niš-Merdare. On je objasnio da smo dobili povoljnu cenu i grant od 40,6 miliona evra na ukupnu cenu od 255 miliona evra između Niša i Beljoljina i kazao da očekuje da će u avgustu krenuti izgradnja te da je zbog toga rekao da će 1. decembra biti u izgradnji 8 autoputeva. Predstavnici kineske kompanije upoznali su predsjednika Republike sa tim da postoji problem sa geologijom, odnosno terenom u izvođenju radova na drugom poredu tunelu Munjino brdo. Obilasku radova prisustvovali su i ambasadorka Narodne Republike Kine Chen Bo, ministar građevine, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović, direktori Koridora Srbije i Puteva Srbije kao i predsjednici nekoliko lokalnih samouprava. Deonica od Preljine do Požege duga je 31 km i najzahtevnija je na pravcu do Požege. Na njoj će biti izgrađena 3 tunela, Laz, Munjino brdo i Trbušani, kao i 35 mostova.